muezin s minareta uči nas avglas. Allah illallah, selam alejkum. Molitva je njemu sveta, pa muezin s minareta uči nas avglas. Allah illallah, selam alejkum. Kad ste vjerno sluge moje služili moj harem, neka od vas svaki uzme jednu ženu barem. Iz oka mu suza kanu, pa na minder mrtav panu, stari muslima. Allah illallah, selam alejkum. Iz oka mu suza kanu, pa na minder mrtav panu, stari muslima. Allah illallah, selam alejkum. Kad je čula pašinica za tu tužnu vijest, da se paša preseli